Slovenski vijadukt zahtjeva pokretanje arbitraže sa Bosnom i Hercegovinom zbog spora oko gradnje dvije hidroelektrane na Vrbasu. Tražit će da im se isplati 160 miliona maraka navodne štete nastale zbog nemogućnosti gradnje hidroelektrana. Spor još nije pokrenut, a ako bude, pitanje ko će ga voditi, pravobranilaštvo Republike Srpske ili Bosne i Hercegovine. HES Vrbas, čiji je većinski vlasnik preduzeće Vijadukt iz Portoroža 2004. godine, dobilo je koncesije za gradnju dvije hidroelektrane na Vrbasu. Trebali su graditi hidroelektrane Krupa i Banja Luka Niska na Vrbasu. Vlada Republike Srpske navodno nije ispunila obaveze iz koncesionog ugovora. S druge strane, sa preduzećem hidroelektrane na Vrbasu 2014. godine zaključila je ugovor o koncesiji za izgradnju hidroelektrane Bočac 2 na tom području. Iz Ministarstva energetike i rudarstva Republike Srpske prošle godine su tvrdili da vijaduktov HES Vrbas nije ispunjavao svoje obaveze te da nije mogao završiti financijsku konstrukciju zbog čega nije došlo do gradnje. Danas odgovore na pitanje o mogućem arbitražnom sporu nismo dobili. Pravobranilac Bosne i Hercegovine Medina Vilić nije željela pred kamere. Kaže, preuranjeno je govoriti o ovom slučaju jer pravobranilaštvo još uvijek nema informacije da li je pokrenut spor. Uputila nas je na pravobranilaštvo Republike Srpske. Međutim, navodno, vijadukt novac traži od Bosne i Hercegovine, ne od Republike Srpske. Na osnovu vašeg posljednjeg pisma od 19. aprila shvatili smo da je vaš stav da ovo pitanje ne trebate vi rješavati i da smatrate da je Republika Srpska sama odgovorna za rješavanje istog. Međutim, smatramo da vaša unutrašnja politička pitanja sa Republikom Srpskom nisu od značaja za obaveze koje ste preuzeli po sporazumu o zaštiti investicija između Slovenije i BiH. Pokretanje arbitražnog postupka je u pripremnoj fazi i njegovo pokretanje zaista zavisi od kancelarije iz Amerike. Ovo nije prvi spor Slovenije protiv Bosne i Hercegovine u oblasti energetike. Pred Međunarodnim centrom za rješavanje investicionih sporova u Vašingtonu vodi se arbitraža oko termoelektrane Ugljevik. Slovenija od Bosne i Hercegovine traži 3 milijarde maraka zbog neisporučivanja električne energije iz ove termoelektrane u čiju gradnju ulagala.